Razlog za podnošenje ovog predloga je činjenica da je došlo do opstrukcije u radu opštinskog veća, što utiče na sam rad Skupštine opštine i otežava funkcionisanje svih organa opštine Babušnica, posebno opštinskog veća kao izvršnog organa koji je zadužen za sprovođenje odluka i drugih akata Skupštine opštine. U cilju prevazilaženja nastalih problema u radu i stvaranju povoljnih uslova za funkcionisanje svih organa opštine, predlažemo razrešenje članova opštinskog veća.